Pitanje departizacije javnih preduzeća jedno je od glavnih tema rasprave u parlamentu kojim su dominirale ocjene poslanika vladajuće većine da je usvajanje tog zakona put ka uvođenju profesionalnog menadžmenta, dok je opozicija tvrdila suprotno da se legalizuje partijsko postavljanje kadrova. Nakon burnih reakcija opozicije i nezadovoljstva ovom zakonu, usvojen je jedan broj amandmana. Iz predloženog zakona o javnim preduzećima izbrisana je riječ informisanje, odlučili su juče članovi Skupštinskog odbora za privredu, regionalni razvoj, trgovinu, turizam i energetiku. Republički poslanik koalicije manjinskih stranaka Sve zajedno u Skupštini Srbije Emir Elfić rekao je da neće podržati prijedlog zakona o javnim preduzećima ukoliko ne dođe do promjene člana koji država omogućava da i dalje bude vlasnik medija. I pored činjenice da je vlada nakon reakcija usvojila amandman koji se odnosi na medije, Bošnjačka demokratska zajednica neće podržati zakon o javnim preduzećima zbog toga što se neće omogućiti obećana departizacija javnih preduzeća, dodaje Elfić. Predsjednik Bošnjačke demokratske zajednice kazao je da tim prijedlogom vladajuća većina pokazuje neiskrenost u vezi s dugo najavljivanom departizacijom javnih preduzeća. Ako ne dođe do promjene spornog člana, na scenu će zapravo stupiti zakon kojim će se samo legalizovati direktan stranački uticaj u javnim preduzećima na uštrb stručnosti i profesionalnog rukovođenja, i to ne samo na republičkom, već i na lokalnim nivou, istako je Elfić. Ministar financije i privrede Mlađan Dinkić ponovio je da vlada nije imala namjeru da zadire u medijsku strategiju i da je zato bilo najbolje da se prihvati amandman odbora kojim je izbrisana riječ informisanje iz drugog člana tog zakona. Ministar Dinkić rekao je da je vlada saglasna sa tim da se amandman kojim se iz predloženog zakona o javnim preduzećima briše riječ informisanje usvoji. Očekujemo da će se do sljedeće nedjelje znati da li će ovaj zakon stupiti na snagu ili ne.